o spase moj, krvlju s križa svog molim te, da od danas ja budem tvoj, svojom pravdom ti pokri me. Čuo sam tvoj glas pun strpljenja, koji moje zlo srce mijenja. Ispod križa svog spase moj, umiri sav moj nespokoj. O ti spase moj s neba svog, mene grešnog sad pogledaj. O pomozi mi kao Bog i učini mom strahu kraj. Silu duha svog ti mi daruj i u srcu mom vječno caruj. Da te slavim ja čist i nov za život i tvoj blagoslov. Tada uđe kralj da pogleda goste. Nađe ondje jednog čovjeka koji ne bijaše obučen u svadbeno ruho, te mu reče: prijatelju, kako si ušao ovamo bez svadbenog ruha? On ostade nijem. Matej, 22. poglavlje, 11. i 12. redak. Promijenjeno ruho. Odbacite svoju građansku odjeću i odjenite svadbeno ruho što ga je Krist pripremio. Tada možete sjesti na svoje mjesto na nebu s Isusom Kristom. Bog želi dobrodošlicu svima koji dolaze njemu takvi kakvi jesu, ne uzvisujući sebe u samopravednosti, ne nastojeći se sami opravdati, ne pripisujući sebi zasluge za ono što oni nazivaju dobrim dijelima, ne ponoseći se zbog svog umišljenog znanja. Dok idete i radite u krotkosti i poniznosti srca, obavlja se jedno djelo za vas, djelo koje samo može Bog obaviti. Bog je taj koji radi u vama da hoćete i učinite kako je njemu ugodno. To što je njemu ugodno je da vi prebivate u Kristu, počivajući u njegovoj ljubavi. Neka ništa ne odvoji vašu dušu od mira, spokoja i sigurnosti da ste upravo sada prihvaćeni. Hvatajte se za svako obećanje, sva ona pripadaju vama ako se usuglasite s propisanim uputama. Po svemašnje predanje, prihvaćanje Kristova puta tajna je savršenog mira u njegovoj ljubavi. Stalni spokoj. Tko to posjeduje? Taj se spokoj nalazi kada se sva samoopravdanja, sva razmišljanja s vlastite točke gledišta uklone. Potpuna predaja, prihvaćanje njegovih putova jest tajna savršenog spokoja u njegovoj ljubavi. Moramo se učiti njegovoj krotkosti i poniznosti prije no što iskusimo ispunjenje obećanja. Tako ćete naći pokoj svojim dušama. Matej, 11. poglavlje, 29. redak. Samo se poučavanjem Kristovim navikama naše ja mijenja, uzimajući njegov jaram i dopuštajući da nas on poučava. Predanje života Kristu znači mnogo više no što to mnogi pretpostavljaju. Bog nas poziva na potpunu predaju. Ne možemo primiti Svetog Duha dok ne slomimo svaki jaram koji nas veže za nedostojne crte karaktera. To su velike prepreke za nošenje Kristova jarma i učenje od njega. Ne postoji nitko tko ne treba puno učiti. Svi se moraju učiti od Krista.
neka milost Sina Božjeg Krista spasa i nek ljubav Boga Oca u vječnoj zajednici Svetog Duha sa svima nama sada bude u ovom svetom subotnjem danu. Amen.